šta se dešavalo iza zatvorenih vrata sastanka u Skupštini Srbije. Aleksandar Vučić, predsjednik vladajuće SNS, koji obavlja i funkciju predsjednika Srbije, rekao je da će lično pokušati da utječe na vlasnike privatnih medija sa nacionalnom frekvencijom, da budu otvoreni za sve opozicijone stranke, dok radio televizije Srbije naravno može da utječe, jer kažu o svoje, nije do vas tako lako i uticati, jer samo da me ostane, kako da utječe. Tu ide nekom vestavljama kafe i bombonjeru. Nema ko će muško obraditi da bude večeras na radio televiziji Srbije. Ne se obrati više u meni, ne kupi 200 grama kafe i bombonjeru. Ja ću mu reći kome to donese. A prema rečima naših izbora, kad je reč o vanrednim parlamentarnim izborima, Vučić je rekao da nije verovatno da oni budu redovni predsjednički izbor sljedeće godine, ali da bude zahtev ovog skupa da predsjednički parlamentarni izbori budu razdvojeni, oni iz SNS-a ti nemaju pravo da mogu sa tim zahtevom da se saglase. Jer samo kad je Aleksandar Vučić uhapsio Mariniku Tepić i Igora Jurića, ja bih glasao za Aleksandra Vučića. Je prešli sve ako ne. Ali da uhap Sigura Jurića i Mariniku Tepić. Zbog ugrožavanja sigurnosti Dragana Markovića, Palme i Ivice Dačića. To je krivično delo. Izvori koji su došli i čuli još da sa sastanka u sredu se priča da su izašli kao svi optimistični za tog sastanka. Budući da je Vučić podavao utisak da je spreman da izađe u susret realnim zahtevima, sagovornici koji su pričali sa Vučićem opisuju da je Vučić delovao uvijek, ali da je ostao skoro 3 sata, ali da se za to meni jednom nasmijao i jednom je kao namignuo ono nešto, da neko me nešto tu. Da, samo da pandemiju ili bilo koju drugu vrstu infektivne bolesti kao ono premija neka, razumete? Ivica Dačić, predsjednik Srpske pravoslavne, pardon, socijalističke partije Srbije, da li nikog išta danas zanima kad pusti televiziju, kad pusti radio, kad uđe se internet, najgori, bolje bio i onaj 1. maj za vreme policijskog časa. Da je bila neka vidna netrpeljivost Aleksandra Šapića, pazite ovo, na pitanju ženi koja se porodila zatim zbog zaraze koronavirusa preminula, e vidite, to je ta zloupotreba koju niko ne osuđuje. Ako je ta žena preminula zbog korone, a preminula je ko zna od čega, kakva korona, koju osuđuje zbog korone. Da će biti samo na ovom sastanku te da smagra da predstavnici vladajuće koalicije treba da ovlasti Srpsku naprednu stranku da pregovaram u njihovo ime, kao i da bi to trebalo da se uradi i sa opozicijom. Jer zašto da ne? Aleksandar Vučić kaže dva puta javno rekao, znači to je podržao i lider Dveri Boško Obradović, koji je uz lidera Saša Radulovića bio vrlo, kao to da kažem, ma ne znam, oni samo još se nisu uhvatili i zagrljeli. Sagovornici koji su pričali sa njima ističu da je zanimljivo da su Obradović i Radulović postavljeni prvi red i prvi od opozicije dobili red, kao i Dačić i Vučić su koji stoji iza celog projekta, treba onda da bude i poddirektor direktora i onda ima isto direktora, pa to je jedna funkcija koja je ravna kurcu bila. To je bilo samo izmisljiva da neko primi platu. Znate šta, slušavanje sa teškim izazovima izdvojili ono kao lideri LDP-a. Ovo je Čeda Jovanović i Nenad Čanak su otišli u kurac sa nekim razmišljanjem. Ma ne, Nenad Čanak, ne znam da on stvarno misli ono što priča, to odgovara, ne znam šta će drugo da bi. Da se Srpska napredna stranka osipa. Kao da su sami sebe zatvorili ili da bih rekao da nosu moraju da pričaju nešto što se što im se ne priča. Sami su sebe primorali da pričaju nešto što ne misle da je uopšte tako. Za razliku od Obradovića, oni nastavljaju neku svoju priču ili recimo kad vi čujete priču ovog Muamera Zukorlića, lider stranke pravde i pomirenja nije se složio sa Šapićem, pošto smatra da predstavnici vladajuće koalicije nisu tu samo u tom svojstvu, već su i predstavnici svojih političkih organizacija i interesa, će da imaju razlog da iznose neke svoje autentične stavove i potrebe svojih birača i jevača. Prema rečima ljudi koji su pričali sa njima, na primjer, o funkcijne spektakla Panji Vučić je govorio da on ne može da ljudima ne predstavi ono što radi ili je uradio. Sa neki ljudi kad komentarišu udbu za vreme Tita zaboravljaju da je Igor Jurić zatvorio 57 ljudi, zar to nije isto to? U kojem posreduju predstavnici Evropske unije, Vučić je rekao da on neće
osudio na 3 godine i 10 mjeseci zatvora Dejana Stanojića, vozača, direktora koridora Srbije, Zorana Babića, zbog toga što je 31. januara 2019. godine sudbenim automobilom udario vozilo koje je stajalo na naplatnoj rampi kod bolnica, kad je poginula Stanka Grigorijević, a pet osoba teže je lakše povređeno. Vučić u delu javnosti prozivan da stoji iza skrivanja ključnog dela snimka nesreća sa nadzornih kamera u trajanju od 2 minuta koji nedostaju u snimcima dostavljenim sudu kako bi zaštitio Babića koji je navodno bio za volanom. Predsjednik Srbije je inače sam sebe doveo u vezu sa ovim slučajem jer je u dva navrata kazao da je video snimak nesreće sa nadzornih kamera na naplatnoj rampi, ali bez objašnjenja po kom osnovu je ostvario takav dijalog vlasti i opozicije uz prosvjednike iz Evropskog parlamenta dovesti do poboljšanja izbornih uslova. Ja ću glasati za Aleksandra Vučića, kuhapsi Mariniku Tepić i Igora Jurića. Hoću majke. A možda su obojica vozili. Hoću svega mi, eto. Znači, zašto ne bi glasao? Možda je vozio vozač i babi se držao za volan. Igor Jurić prijavi da ne bude ugrožava sigurnost. A ne vidi da on ugrožava sigurnost Ivice Dačića i Dragana Markovića Palmeja. To je ugrožavanje sigurnosti. A da znam da postoji taj snimak koji bi dokazivao nešto drugo. Znate šta će se desiti sa vremenom? Pustite to. Na Uskrs do 30 stepeni Celzijusevih. U nedelju 2. maja bit će veoma toplo i vetrovito sa maksimalnom temperaturom od 25 do 30 stepeni. Saopštio je danas Republički hidrometeorološki zavod. A početkom sljedeće sedmice, kako najavljuju u meteorolozi, očekuje nas hladnije vreme uz pad temperature za 5 do 10 stepeni Celzijusevih, a zatim ponovno postepeno toplije i tokom dana promenljivo oblačno sa dužim sunčanim periodima, ali i nestabilno mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. To će vam biti vreme. I šta vas zanima ovdje? Ja ne znam, sad kažu da je vakcinisano više od 600.000 Beograđana, Goran Vesić je već rekao da je vakcinisano 2 miliona, a ukupno je vakcinisano 4 miliona. Ali niko nam ne priča koliko su špriceva igli potrošili. Pošto niko nije ni kupao špriceva igli, svi se samo vezuju za ampulu vakcine. A ampula kao ampula košta 5 dinara i šta god stavili u tu ampulu, ne može košta više od 5 dinara. I to treba ljudi da znaju. A to što je u Beogradu vakcinisano 600.000 ljudi, to nam ne znači ništa. 43% punoletne populacije i to nam isto ne znači ništa. Jer ja ne poznajem jednog čoveka da se vakcinisao, niti da se prijavio za vakcinu. I čim ja ne poznajem niko ko se vakcinisao, ja ne znam da niko se vakcinisao. A zaključno sa jučerašnjim danom, revakcinisano je 32,4% punoletnog stanovništva, odnosno 500.000 ljudi, to je Goran Vesić objavio na Facebooku. E, zabolem je kurac šta je Goran Vesić objavio na Facebooku. Ja znam da se nije vakcinisano 30.000 ljudi i da građane uopće ne zanima ta vakcinacija. I ja ne znam kakva dilema čovjek treba da bude da dušava za vakcinisanje. A to jedino da su neki penzioner, neki zapisani koji mora jednostavno. A najbolji rezultat imamo kao u populaciji između 65 i 74 godine u kojoj je vakcinisano 72% ljudi. Udruženje novinara Srbije ULS pozvao je danas kolege da se učlane u vakcinisanje frilensera i honoraraca, novinara, snimatelja i fotoreportera koji će ULS osnovati 12. maja. Ja ne poznajem stvarno niko ko se vakcinisao. Čekaj, ja razmišljam nekad, čekaj, da li je to tako u drugim krugovima? Možda sam ja u nekom lošem krugu ljudi. A ne, pa ne poznajem niko ko se vakcinisao. I za zajedničkim angažmanom. Naš pravi cilj je da se u Beogradu vakciniše polovina punoletnog stanovništva i da bismo u tome uspjeli, neophodna nam imunizacija. Ja ne znam šta vi ljudi radite preko interneta, ali ja mislim da ne radi ništa. Da se imunizacija sprovede nad narodnim poslanicima. Jedna grupa ljudi danas su frevenceri. Ako narodni poslanici ostanu bez imuniteta, do kurca onda sva ova vakcinacija. Ja sam za to da narodni poslanici imaju imunitet. Protesti zbog prljavog vazduha, ranije su protestovali zbog neisplaćenih zarada vojnim veteranima. Ovo je jedna grupa ljudi koja se seli iz jedne forme u drugu formu. I ko zna te se sve, to su ono kao mame, nisu same, pa posle frilenseri. Ja sve te ljude viđam na liste te ljude. Epidemiološka situacija u Srbiji dalje nesigurna. Čas su kod frilensera, čas su kod mama, čas su tamo kad se protestuje što se ruši neki most. Čas su zbog magle, čas su zbog lošeg vazduha. Ali procena je da se s obzirom na sve što nas čeka u presveće periodu za sada, treba ti kao da se nema na tom nivou. Formiranje kluba frilensera, ja volim da mi izgovorim. Frilenseri, ja sam čuo da je frilenser neki deo avion. Jeste, jeste,
mobilizacija na koronavirus jedini izlaz iz epidemije i podsjetim da COVID-19 sredstva trajni imunitet. Jedini izlaz iz svega ovoga je vakcinacija, to je u ovom trenutku što može da samo da pandemiju ili bilo koju drugu vrstu izakrive bolesti kao ono premijane karazovete. Jer, pazite, ovo su takve bljuvotine. Da li niko išta danas zanima kad pusti televiziju, kad pusti radio? Do Jadranskog mora se može doći posle primanja bilo koje vakcine. Najgoji, bolje bio je pozivam turista iz Srbije da iskoriste blizinu i odličnu prometnu povezanost, da posete hrvatska turistička odredišta i sami se uverim sve ono što naši turistički djelatnici čine kako bi gostima osigurali siguran ugodan odmor, kaže ovaj Niki Biščević, ambasador Hrvatske u Srbiji. Pa ajde, gdje mi se imaju još tri korone? Navodi da je zbog pandemije nepostojeće bolesti korone prošle godine u Hrvatskoj ostvarena upola manje noćenja nego 2019. i da su prihodi od turizma smanjeni za oko 5 milijardi evra, ali da turističkom sektoru pomoć pružaju vlada i Evropska unija preko svojih fondova. Koji su trenutno uslovi za državljane Srbije koji žele da putuju u Hrvatsku s obzirom na pandemiju i koliko je za njih sigurno da ove godine planiraju letovanje u vašoj zemlji? Znate šta kaže ambasador? Kaže, najnovijom odlukom o uvjetima za ulazak stranih državljana u Republiku Hrvatsku, koja je stupila na snagu početkom ovog mjeseca, državljani Republike Srbije koji putuju iz turističkih razloga te imaju potvrdu o uplaćenom smještaju ili su vlasnici kuća ili plovila u Hrvatskoj, što je također značajan broj, jer ulaz je moguće uz produčenje negativnog PCR testa ili brzo nekog testa sa liste testova koji su priznati u Evropskoj uniji. A sad ako su priznati u Evropskoj uniji, znači da su pravi. Ja znam ljude koji u jednom domu zdravlja imaju koronu, u drugom domu zdravlja nemaju koronu. I sad može se ući i uz predočenje potvrde o cepljenju za osobe koje su previše od 14 dana primile drugu dozu cepiva protiv COVID-19. Kad neko pomene reč cepivo, sam bi sebi razbio kamen u glavu. To me podsjeća, video sam neki dan u parku dvojica se vakcinišu. Dva momka, prvo je vakcinisao jedan drugog, poslije on vakcinisao njega. Ali Aleksandar Vučić pravi prljavu kampanju. Ne uključujući kinesko i rusko cepiva. I ukoliko se radi o cepivu, koje se prima u jednoj dozi potvrde o primjetku jedne doze, ukoliko je doza primljena previše od 14 dana od dana prelaska državne granice, a također uz predočenje potvrde na društvenim mrežama. Preboljenju izdate od strane liječnika i uz predočavanje odgovarajućih testova koji to potvrđuju. Također plan je da Ministarstvo turizma tijekom turističke sezone u Hrvatskoj da neki kao ono, znači, neki test gostiju zašto su osigurane odgovarajuća finansijska sredstva. A zašto ti ljudi nisu u sistemu, ono, nemojte, nećemo da dolazimo i drugi. Kako su svi lepo prihvatili ovu koronu i ove testove, što neće izbiti neki novi soj korone, a posle novog soja, ponovo novi soj. Da vidimo, da pobedimo jedno to bagru, bre. Šta mi pričaš tu o cepivu, bre, obična voda u vakcini, jampulac pedinara, bre, koje cepivo, koji kurac. Ali, pazite šta ljudi sve urade da bi otišli u Hrvatsku na more. Ili šta sve ljudi urade da bi otišli na more u Grčku. Vidite, nado ciganliju. U ovim složenim i izazovnim vremenima sigurnosti i zdravlja svih naših posjetilaca kao djelatnika u turizmu nam je prioritet. Rezultat toga je projekat iz Hrvatske koji i provodi Ministarstvo turizma i sporta koji za cilj ima edukaciju i želi da obavesti ljude kako se vakciniše. Jel, majko, Hrvatska je krenula s vakcinacijom turističkih radnika. I sad, znate šta kaže ambasador Hrvatske u Srbiji? Na pitanje kakve će još epidemiološke mere primjenjivati tokom predstojeće sezone. Kaže, mere koje će biti u primjeni tokom turističke sezone zavisit će o epidemiološke pokazateljima temeljem koji će Hrvatski zavod za javno zdravlje izdati odgovarajuće preporuke za sprečavanje infekcije COVID-19, a zaočekivati je da će u ugostiteljskim objektima i u smještajnim kapacitetima biti potrebno osigurati fizički razmak između posjetilaca te između posjetilaca i zaposlenih na vidljivim mjestima će stajati objava da o potrebi pridržavanja opštih higijenskih mera i zaštitnih mera, bla, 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 jedna potpuno ono beskorisna priča. Kako vi ljudi, šta vi ljudi očekuju više s ovom vakcinom? Jebala vas više vaša vakcinacija. Ne mogu da verujem.
ne mogu da verujem da niko ne osudi javno ovaj cirkus zvani korona. Ljudi se samo bune ukoliko i bude ograničeno kretanje, a ne bune se uopšte, znači ovako se uopšte ne bune. I bem vam, majko, kad mi neko pomene cepivo, bem vam, majko, bagro, jedna te bagro.